بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم نستعلم دالي قوارو توحيد وبرفستنا كروس حديثة إنك يزابر نشتو كرشة تاي توحيدة توي građenje na kaburu i krećenje kabura i pravljenje turbeta ili mauzoleja. Neće ove neke satanske balije mauzolej da prave svojim predstavnicima. Kažu, nije on Lenin, nije on Stalin. Ali mu treba, kaže, turbe. E, prokleti bili vi što gradite na kaburovima, jer je prokletstvo na vas kroz objavu došlo. Od Sumame ibn Šufeja da je rekao, bio sam sa Fedalom ibn Ubejdom na teritoriji Vizantijaca u Rodosu, gdje je umro jedan naš drug. Fedala je poslije njegovog ukopa naredio da se kabur poravna, rekavši, čuo sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da naređuje ravnanje kabura sa zemljom. Ovaj hadis je zabilježio Imam Muslim. Ravnanje kabura sa zemljom. A ne gradnja. Ne da se, znači, gradi, nego da se poravni kabur sa zemljom. Ne turbeta da se prave, nego da se turbeta ruše, ako ih ima. Jer je spomenuto u hadisu, što je zabilježio Imam Muslim, spomenuo sam ga prošli put, da je Alija rekao Ebul Hejađu, jednom od ashaba, poslaću te sa zadatkom sa kojim je mene poslao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Rekao mi je, ne ostavi ni jednu sliku, a da je ne izbrišeš ni jedan kabur i ni jedan kabur da ga sa zemljom ne sravniš. Znači, ako nađeš uzdignut kabur da ga sravniš, a da ne govorimo o turbetu, da to treba se uništiti. To su satanske, tagutske, šejtanske građevine. Jer je naređeno toga rušenje. Ovdje iz hadisa, što je zabilježio Imam Muslim. Nego ovi ne vjeruju u hadise, ne vjeruju u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Vjeruju samo da on postoji, a ne vjeruju da se treba pokoravati onome što on kaže. Džabir radijallahu anhu je rekao, poslanikova sallallahu alejhi ve sellem rupa u kaburu iskopana je u vidu proširenja na desnoj strani kabura i precizno je zatvorna čerpićima, a njegov je kabur uzdignut iznad zemlje za visinu pedlja. Eto, toliko je bilo, samo pedalj. A zašto je bilo pedalj? Pa zato što iskopana zemlja, to je poznato, kad iskopaš zemlju, koliko god je hoće da je nabiješ nazad, ne možeš da je vratiš isto, zato što je rastrašena, zato što je sad zrak ušao, zato što se odvojila zemlja od zemlje. Pa je radi toga uzdignuta pedalj. Nije ništa građeno, nego ona humka što stoji zemlja. I zato što je tijelo spušteno tu zemlju, mora normalno biti uzdignuto. Iskopaš zemlju, iskopaš kabur i samo ga zatrpaš ponovo, pa će biti uzdignuto, bit će rastrašena zemlja. A zamisli još, otkopaš i onda polegneš sa strane, pa i to je višak zemlje. Pa još ti čerpići višak i njegovo tijelo višak. I onda kad staviš tu rastrašenu zemlju, normalno će biti uzdignuto. Da će ostati visina pedlja. Pa se ne mora taj pedalj zemlje uzimati rukama, lopatom i neđe nositi bacati. Nego kad ostane tu, to će svakako samo se spustiti propast. Semeno na vrijeme. A i da je toliko malo uzdignuto radi toga, nije to građenje na kaburu. To je ta ista zemlja što je bila malo prije tu. Nije to ništa donešeno sa strane. To je odatle ta zemlja što je rastršena prirodom otkopa. Tako se mora desiti. I što je malo uzdignuto, zna da znaju ljudi kuda će proći. Ne bi hodali samo preko kabura. Ovaj hadis zabilježio Ibn Hibban i Bejheki. Sljedeći hadis. Od Kasima Ibn Muhammeda da je rekao, ušao sam kod Ajše i zamolio majko, otkrij mi vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem kabur i kabur njegovih dvaju prijatelja, radijallahu anhuma. Ona mi otkri tri niti potpuno uzdignuta, a niti skroz poravnata kabura, već bili su posuti crvenim šljunkom. Znači, ta zemlja tu što je bila, bio je crveni šljunak. Ebu Davud, Hakim su ovaj hadis zapisali. Znači, samo to što je uzdignuto je bilo, znači, toliko što je taj višak zemlje
ostao zato što je zemlja rastrešena i zato što su tijela normalno za, spuštena u kabor, pa zauzimaju jeli, volim, zauzimaju prostor. Pa mora toliko da bude uzdignuto. Znamo ta pravila iz nauke. Tijelo, kad umočiš nešto u vodu, u kadu, normalno digne se nivo. Kad staviš šaku u čašu vode, normalno da nivo vode podigne se. Tako isto kad metneš nešto u zemlju, u rupu i onda opet, ili u kabor i opet to zatrpaš, normalno će zemlja biti dignuta. To je jasno. Dalje. Sljedeći hadis što je zabilježio imam Ahmed, imam Tirmizi, imam Ibn Mađi, imam Ibn Hibban. Od Ebu Hurajre da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prokleo žene koje često posjećuju mezarje, kabure. A u drugoj verziji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je prokleo žene koje posjećuju mezarje. Što se tiče da se ikako ode na mezarje, to je u početku bilo zabranjeno. Kasnije je ta zabrana dignuta. Znamo da je tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A proklete su znači žene koje kad je zabrana bila išle na kabure, tad su, kad je zabrana bila, kad nema zabrane, nema ni prokletstva. A prokletstvo je znači i dalje ostalo ko pretjeruje. A rekli smo pretjerivanje je samo u halalu, pa je radi pretjerivanja to, a ne zato što odu na kabur jednom godišnje, da prouče dovu pri posjeti kabura koja se spominje u sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga ima nagrada, a ne kazna. Prema tome pretjerivanje isto može biti samo u halal stvarima, što znači da je to i dozvoljeno, posjetiti kabur. Spominje se u hadisima. Nemamo mi neku agendu, tajnu, neki plan protiv šija, protiv rafidija. Imamo protiv kafira, protiv nevjernika, uopšte ono da se ponašamo po Kur'anu i po sunetu. E sad, što neki obožavaci su kabura, pa oni idu na kabure, a kod nas u sunetu stoji da se može otići na kabur, da se prouči dova i da je dozvola da se ide na kabur, ali da se ne čini širk na kaburu, šta ćemo mi sad? Što se to poklapa s nekim? Što govore, ha, kako to ti kritikuješ Saudijsku Ameriku i Tagutsku ulemu i Petro tu ulemu i ulemu nafte i Petrolejsku ulemu i tako dalje i onda slažeš se s njima, kaže da se trebaju kaburovi srušiti. Ne radi to radi njih. Ja nisam ja ni protiv njih radi njih. Nego zato što oni su protiv vjere, protiv islama. Nisam ja s vama zato što sam ja protiv njih. Nego po pitanju da li se smije, kad smije otići na kabur, smije. Ne na kabur da se penje gore, nego posjeta mezara radi one dove što se spominje u hadisima, između ostalog. I što u hadisima stoji da to osjeća, ostaje, znači, traga, čovjek zaplače, sjeti se smrti. I ostavlja trag na srce. Spominje se hadis, navodio sam ovdje iz Džamiju Sagira od imama Sujutija. Znači, kao što rekao, ovaj hadis je zabilježio imam Ahmed, imam Tirmizi, imam Ibn Mađe i imam Ibn Hibban. Allah im se svima smilovao. To su bili vrhunski učenjaci, učenjaci hadisa. I šta su nam oni uradili, šta su nam ostavili? Kako oni imaju nagradu posle svoje smrti? Zamisli, ostavljene hadijske zbirke svaki dan na stotine, na hiljade muslimana čita njihove knjige. Na hiljade muslimana čita njihove knjige. Koliko su oni ostavili te trajne sadake, to znanje posle sebe. Zamislite to. Dalje, od Ibn Abasa, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prokleo žene koje posjećuju mezarje, one koje na njima prave mesdžide i one koji ih osvjetljuju. Znači, pravilje svijeća, donošenje fenjera, stavljanje na kabore, to je prokletstvo, sve to je sve zabranjeno. Nema nikakve sumnje. Pogotovo zabranjeno i zidati, praviti mesdžide ili išta zidati, praviti, pisati, slike stavljati na kaborove, sve to haram. A što se tiče posjete mezara, to je bilo u početku da je bilo zabranjeno. Kasnije je to dozvoljeno, ali ne smije se ni u tome pretjerivati. Isto ko se ne smije pretjerivati ni u pijenju vode. Ne smiješ ni zemzema popit previše. Može se previše i zemzema popit. Ne smiješ previše ni oni datul ađve da pojedeš previše. Jer se može pretjerati u tome. Piše u Kur'anu, jedite i pit, ali ne pretjerujte. Ovaj hadis zabilježio imam Ahmed, imam Ebu Davud, imam Ibn Hibban. Kod nekih od ovih je rivajt slab, ali eto, hadis je kod Ahmeda Jebu Dauda ispravan. Možda kod u lancu prenoslaca kod Ibn Hibara neki smatraju da je neka greška tu i da je slab lanac, ali evo kod Ahmeda Jebu Dauda
Znači hadis je u redu. A i da je čitav hadis, znači ovaj slab, opet imamo druge hadise koji govore nam ove iste stvari, da se ne smije graditi na mešćedu, da se ne smije uvoditi svjetlo tamo, ne smije se znači ništa mećati. Onda ne možeš slijediti ni kršćane i njihov običaj donositi svijeće, osvjetljivati tamo i paliti vatra i to. To rade vatropoklonici, sve je to jasno. Sljedeći hadis zabilježio Buhari i Muslim. Ovaj ti je sahih, nema sumnje. Od Umu Atije radijallahu anha da je rekla, zabranjeno nam je da pratimo dženazu, ali ne kategorički. Znači nije ono, pokuđeno je da prate žene dženazu, da ne bi plakale, da ne bi počinile neki haram ili nešto, da ne bi odvele ljudi u fitnu. Ne znaju se možda ni pokriti kako treba i ovo ono, da se ne bi miješale s ljudima. Ali znači to je pokuđeno ovdje iz hadisa, tako se znači došlo je, nama ne je zabranjivano, ali kaže ne. Ali ne kategorički, znači da se izbjegava to ili da se ne ide stalno, da ne budu poznate neke žene što stalno idu na kabore, stalno idu na dženaze, o tome se radi. O pretjerivanju. Allah najbolje zna. Dalje sljedeći hadis od Aisha radijallahu anha kaže, pitala sam Allahu poslaniče šta ću izgovoriti prilikom posjete mezarju. I evo sad, to je ta glavna stvar sam govorio. Da ispuniš ovaj sunet, šta ću govoriti? On mi odgovori, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem reče Ajši radijallahu anha, reci sljedeće, neka je mir stanovnicima mezarja, vjernicima i muslimanima. Smilovao se Allah prvim i potonjim među nama i mi ćemo vam se, ako Bog da, pridružiti. Ovaj hadis zabilježio ima Muslim. Ima Muslim zabilježio hadis da se znači uči dova kad se ide i kad se posjećuju mezari. To ima Muslim zabilježio 103 i 974 hadis. A dova je ova što sam je spomenuo. Aisha radijallahu anha upitala Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem šta da kaže kad posjeti mezarje. Šta će reći ljudi? Šta to onda kaže? Šta da kaže? Kažu muslimani. Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da kažu mir neka je stanovnicima mezarja. Esselamu ala ehli dijar. Neka je mir, znači, stanovnicima ovih kuća, ovih, znači, nastambija. To su kaburi. Pa nije problem prevesti direktno mezarja ili kabura ili grobova i tako dalje. Minel mu'minin wel muslimin. Esselamu ala ehli dijar minel mu'minin wal muslimin. Prvo, jeli mu'min, jer su mu'mini bolji od muslimana. Svaki je od njih, znači, musliman, ali je mu'min veći stepen, veća deređa. Nastavlja dalje i kaže Jerhamullah. El mustaqdimin minna wel mustakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqin. Zabilježio Muslim. Znači, neka je mir, selam, spas stanovnicima ovih kabura, od vjernika, to jest od muslimana i od vjernika. Allah im se smilovao i prvim i potonjim. Jerhamullahu mustaqdimin minna wal mustakhirin, i prvim i potonjim među vama. Wa inna, i mi ćemo, inša Allah, ako Allah da, bikum lahiqin, mi ćemo se vama pridružiti. Znači, umrećemo svakako, o tome se ne radi, nego ćemo, ako Allah bude odredio, ako Allah da, možda ćemo se pridružiti vama. Možda ćemo i mi biti ukopani tu gdje ste ukopani vi. E tako je to. I ovo je dova, znači da je dozvoljeno da se posjećuju kaburi, i muško i žensko da posjećuje ovaj hadis, jer Aisha radijallahu anha pitala Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i dobila odgovor da se znači može posjetiti kabur, da to nije kufr, širk, da se posjećuje, jer ima ta dova
pa jednom u životu kome se ne ide i ko ima neki bolji